Dobar dan, ja sam Ivan Jukić, učitelj tehničke kulture. Danas ćemo zajedno usvojiti osnovna znanja, stavove i vještine o temi savijanje, lijepljenje i zavarivanje plastičnih masa. Vještine ćemo usavršiti radom u školskoj radionici kada nam se za to, naravno, ukaže prilika. Najprije se podsjetimo prethodno usvojenih činjenica. Plastične mase dijelimo prema ponašanju pri povišenim temperaturama na duromere, plastomere i elastomere. Mi ćemo se u ovoj lekciji baviti isključivo plastomerima, zbog njihove osjetljivosti na povišenu temperaturu i naše mogućnosti da iskoristimo to svojstvo pri izradi nekog proizvoda. Zamislimo da smo poželjeli proizvesti neki od proizvoda koje upravo gledamo, ili neki vlastiti projekat. Najprije moramo odabrati materijal iz kojeg ćemo ideju realizirati. Na tržištu se nalazi jako mnogo poluproizvoda koje možemo upotrijebiti. Moramo samo odabrati materijale iz ovog šarenila ponude. Plastične mase možemo obrađivati svim postupcima koje nazivamo zajedničkim imenom postupci s odvajanjem čestica i uz primjenu, naravno, odgovarajućih alata, aparata i strojeva. U nastavku ćemo pogledati tri složenija postupka obrade uz korištenje CNC gravirke ili glodalice, CNC laserskog rezača i CNC stroja za rezanje vodenim mlazom visokog pritiska. Ove postupke i strojeve srećemo u proizvodnim pogonima, a mi ćemo se poslužiti dostupnim alatima i postupcima iz školske radionice. Pogledajmo sada na dva sljedeća primjera postupke koje možemo primijeniti i sami u školskoj radionici. Kako možemo preoblikovati komad plastične ploče u proizvod? Uz malo vježbe i isprobavanja naučit ćemo koliko je potrebno ugrijati, odnosno omekšati liniju savijanja za kvalitetan proizvod.
Recimo sada nešto o lijepljenju plastike. Lijepljenje je proces spajanja dvaju ili više komada u cjelinu kako biste proizveli proizvod. Pri tome se koristimo ljepilima koja su prilično agresivna, pa je potrebno koristiti zaštitna sredstva, naočale, masku za usta i rukavice. Za kvalitetno i uspješno lijepljenje potrebno je nanijeti što tanji sloj ljepila između površina koje lijepimo, te višak istisnuti pritiskom. Vrijeme otvrdnjavanja ljepila je od nekoliko sekundi do nekoliko sati. Zavarivanje je spajanje dvaju ili više istorodnih ili raznorodnih materijala taljenjem ili pritiskom sa ili bez dodavanja dodatnog materijala na način da se dobije homogen zavareni spoj. Mogući postupci zavarivanja plastike su zavarivanje toplim zrakom ili plinom, zavarivanje zagrijanim elementom, zavarivanje strujom visoke frekvencije, zavarivanje trenjem i zavarivanje ultrazvukom. Ovi postupci međusobno se razlikuju u načinu dobivanja topline i njenog prijenosa u materijal, a uvijek je prisutan i pritisak u tijeku zavarivanja. Zavarivanje toplim zrakom ili plinom funkcionira tako da visokom temperaturom zagrijanim zrakom omekšamo površine koje želimo zavariti, a zatim ih pritiskom utisnemo jednu u drugu, odnosno zavarimo u jednu cjelinu. Zavarivanje zagrijanim elementom funkcionira tako da zagrijani element prenosi toplinu na materijal, te ga omekšava, a dodatni pritisak ga utiskuje u drugi sloj materijala. Nakon hlađenja materijala dobijemo čvrstu, nerastavljivu vezu. Na ovom primjeru spajamo dva komada polijetilena običnom zagrijanom lemilicom i uz pomoć ravnala i dva sloja kuhinskog papira za pečenje. Zavarivanje strujom visoke frekvencije podrazumijeva korištenje skupog stroja, a postupak funkcionira tako da alat, koji je zapravo antena koja emitira stroju visoke frekvencije, u materijalu kojeg zavarujemo inducira pojavu topline i omekšava ga. Dodatnim pritiskom omekšane materijale utalimo jedan u drugi, a nakon hlađenja materijala dobijemo čvrst spoj. Ovim postupkom proizvode se omoti za udžbenike, cerade, blister pakiranja, reklamni panoi, puno toga.
Zavarivanje plastike trenjem funkcionira tako da trenjem dvaju komada, jedan od drugi, proizvedemo toplinu u dodirnom sloju koja ih omekša, te ih zatim pritiskom utalimo jedan u drugi, a nakon hlađenja dobijemo čvrsti spoj. Zavarivanje ultrazvukom funkcionira tako da ultrazvuk zagrijava materijal na molekularnoj razini, a pritisak na spoju utali jedan materijal u drugi. Elektronički sklop proizvodi ultrazvuk vrlo visoke frekvencije koji se u aplikatoru pretvara u mikrovibracije koje u kombinaciji sa pritiskom rezultiraju brzim i kvalitetnim spojem. Hvala na pažnji.